Evropska šahovska unija će pomoći u realizaciji projekta Šah u škole, rekao je Teodoras Zorbazoglu, generalni sekretar unije, u razgovoru sa predsjednikom Sportskog saveza opštine Ćuprija Vladimirom Vasiljevićem, članovima i rukovodstvom Šah kluba Radnički. Today in Ćuprića, it's a very nice small city in the central Serbia and I am among many friends. Srećan sam da sam u Ćupriji gde sam se sreo sa svojim prijateljima. Srpski i grčki narod imaju veoma dobre istorijske odnose. Evropska šahovska unija će pomoći projekat Šah u škole. Predložit ćemo metode koje su implementirane u mnogim zemljama, kao i u Grčkoj. Zato imamo dosta iskustva. Šahistima ćemo dati mnogo materijala za učenje. Kada bude krenuo projekat Šah u škole, treba organizovati turnire na širem nivou, a mi ćemo pomoći u samoj organizaciji. Provide also we propose you some models that through the experience from previous cases how you can develop the chess in schools in your city. Ćuprijski sportski radnici će raditi na ovom projektu jer šah treba vratiti u škole. Danas ja sam vrlo počastven i veliko hvala gospodinu Teodorosu koji je sad ovde ispred Šahovske evropske federacije sa kojim smo upravo pričali i u nastavku ćemo pričati o tom projektu Šah ponovo u škole. I naša ideja da lokalna samouprava, to je Sportski savez i naš lokalni šah klub Radnički iz Ćuprije u saradnji sa Šahovskim savezom Srbije i sa Šahovskom evropskom federacijom vratimo, kažem, ponovo to u škole. To je projekat koji već duži niz godina se radi na celom našem kontinentu i siguran sam i šire. I svi su preduslovi ovde i imamo odličan potencijal da to odradimo. Čovjek nas je posetio i dao nam je veliki broj nekih savjeta i ideja kako taj ceo projekat da implementiramo u naše škole. Odziv, bar se do sada pokazuje, je vrlo visok statistički gledano i ja sam siguran da to i u Ćupri možemo da uradimo. Mi smo ovde danas razgovarali sa našim dragim gostom Teodorosom i sa direktorom Vasiljevićem o načinima na koje da se vrati šah u škole, projekat koji je pre 30 godina bio u punom zamahu u celoj staroj Jugoslaviji. I na kraju krajeva iz tog projekta smo i mi članovi, sadašnji članovi šah kluba Radnički, proistekli, tako da mi sećamo kako je to bilo nekad. Sada su malo drugačije vremena, potrebne su drugačije metode, drugačije iskustva i u tom smislu nam je Teodoros dao vrlo dragocene savete. Ovaj projekat, Šah u škole, bit će realizovan u najskorije vreme. Pomoć Evropske šahovske unije je dobro došla. Zato, ako volite šah, priključite se projektu Šah u škole.